sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić obratit će se javnosti u subotu 25. juna 2022. godine u 11 časova u zgradi Generalnog sekretarijata predsjednika Republike. Ovo je saopšteno iz službe za saradnju sa medijima predsjednika Republike. Nakon samita u Briselu, predsjednik saopštava važne vesti.